Prošle godine, na istom ovom mestu, u ovo doba, imali smo priliku kao Novi Sad da prezentujemo dve evropske titule koje smo osvojili te 2016. za Evropsku predstavnicu mladih za 2019. godinu i za Evropsku predstavnicu kulture 2021. godine. Godinu dana kasnije u situaciji smo da drugi govore o nama, da statistike pokazuju da smo duboko zagazili ovaj proces. Ja ću vam izneti samo jedan podatak koji je potvrda toga, a to je da Novi Sad u 11 meseci ove godine ima za 14% više turista nego prošle godine za isti period, a ta prošla godina je bila daleko bolja nego 2015. godine. Baš pre neki dan, jedan od gostiju Novog Sada rekao mi da nije mogao prepozna podgrađe Petrovaradinske tvrđave. Podgrađe koje je deo jedinstvene kulturno-istorijske arhitektonske celine sa samom tvrđavom, najstariji deo grada, obzirom da se tamo vrše značajna rekonstrukcija objekata, zahvaljujući naravno podršci i vlade Republike Srbije. Odgovorio sam mu da tek neće moći da prepozna, odnosno bit će tek iznenađen sledeće godine kad se završi obnova fasada i krovova za 21 objekat i započne za isto 20 objekata obnova. Ta tvrđava koja je u istorijskom periodu predstavljala otpor, odbranu od ugrožavanja naše civilizacije, danas jeste simbol slobode i odbrane, možda je najbolje mesto da vidite sve ono što se dešava u Novom Sadu. Pa u kontekstu onoga što je govorila i ministarka Mihajlović o povećenom broju gradilišta ove godine u Srbiji, da iznesem podatak da je Novi Sad drugo gradilište, odnosno drugi grad po broju gradilišta na teritoriji naše države, preko 700 aktivnih gradilišta. I navešću neke konkretne koje su i od nacionalnog, ne samo lokalnog značaja, kao što je Drumsko-železnički most, odnosno Žeželjev most, kako ga zovemo, da se gradi novi naučno-tehnološki park, da se gradi baletska i muzička škola sa prvom koncertnom dvoranom u Novom Sadu, da svi ti projekti su omogućeni, ali danas nema politike zatvaranja vrata. O međunarodnom ugledu, ne samo grada, nego i države, svakako govori i događaj koji je za nas bio veoma bitan ove godine, a to je događaj vezano za inicijativu Jedan put. Jedan pojas, jedan put, mehanizma 16+1, Narodna republika Kina plus 16 država centralne istočne Evrope, gde je univerzitet u Novom Sadu bio domaćin i gde je usvojena Novosadska deklaracija kao prvi dokument u području politike obrazovanja u zemljama ovog mehanizma. Univerzitet u Novom Sadu je izabran da bude sekretarijat konzorcijama institucije visoko obrazovanja Kine i 16 zemalja centralne istočne Evrope, a konkretne koristi za naše studente biće to što će moći da provedu po jedan semestar na prestižnim univerzitetima u Kini, koji se nalaze među 100 najvažnijih, odnosno najbolje rangiranih u svetu. To je velika stvar za njihove naučno-istraživačke karijere, ali to je svakako veliki doprinos i za razvoj naše zajednice, pošto ljudski resursi, kao i u drugim državama, su presudni za dalji razvoj. Dame i gospodo, ovaj skup svakako nije prilika da otvaramo probleme, ali nazovimo ih izazovima. Postoje nasleđena loša praksa upravljena većinom lokalnih samouprava u Srbiji. Postoje dugovi, postoje nerentabilna javna komunalna preduzeća. Postoje ono što je i gospodin Đorđević, ministar Đorđević, govorio o pitanju svesti i funkcionisanja administracije čitavog javnog aparata. Nažalost, nije ni Novi Sad izuzet od toga. Iako po analizi Fiskalnog saveta imamo najstabilnije javne finansije od svih gradova u Srbiji, izbalansira budžet i u roku izvršavamo plaćanja. Ima i kod nas crnih tačaka i to je jedan od najvećih izazova pred nama.